Ove nedelje počelo je ispitivanje terena na prevoju Kadinjače u okviru realizacije idejnog projekta tunela Kadinjača. Uporedo predstavnici Užica, Bajne Bašte, Instituta za puteve i puteva Užice formirali su radni tim kako bi uskoro bio dovršen idejni projekat obilaznice oko Užica. Radove na prevoju Kadinjače sprovode geolozi iz Instituta za puteve Beograd. Biće formirane tri bušotine na dubini od 120 metara. Pored ove tri koje se odnose na samu trasu tunela, radit će se i 10 manjih bušotina od 10 do 20 metara za trasu puta. Posao će biti završen za 2 meseca ukoliko uslovi i teren dozvole. Geologija nam je mnogo važna da bi izbjegli sutra prilikom izvođenja radova probleme poput klizišta, da bi ih predupredili u stvari i na taj način napravili jednu priču koja je izuzetno značajna za nas. Posle geologije idemo u priču idejnog projekta koji će nam sve reći, mislim u finansijskom smislu i na kraju normalno taj izvođački projekat koji se ne razlikuje mnogo od idejnog i onda posle toga do države, odnosno do svih ostalih partnera da raspisuju tender i da se počne raditi. Aktivacija izgradnje tunela bila je povod i da predstavnici Užica, Bajne Bašte, Instituta za puteve Beograd i Užičkih puteva aktiviraju priču o obilaznici oko Užica. Dogovoreno je formiranje radnog tima koji će do 15. februara naredne godine dati idejni zadatak za završetak projekta obilaznice u onom delu u kome nije izrađen. Generalni projekat je urađen za samu petlju Surduk, ali za most i obilaznicu nije urađen projekat, tako da želimo do 15. februara da uz pomoć Instituta za puteve praktično dobijemo, formiramo projektni zadatak. A onda nadamo se zajedno opština Bajna Bašta i grad Užice uz podršku ministarstva, uz podršku puteva Srbije, onako kako smo to radili sa početkom izrade idejnog projekta za tunel Kadinjača, obezbedimo novac i za izradu tog idejnog projekta. Obilaznici oko Užica pričalo se godinama, konkretni radovi započeli su pre oko deceniju, da bi ubrzo bili prekinuti zbog nedostatka novca. Završetkom petlje u Surduku, mosta preko Đetinje i nastavka puta ka Volujcu, saobraćaj teških teretnih vozila ka Bajinoj Bašti bio bi izmešten iz tesnog i zagađenog centra Užica.